Zakazivanje termina za izradu ličnih dokumenata putem SMS-a trebalo bi da bude u funkciji od 15. septembra. Zakazivanjem preko interneta na adresi euprava.gov.rs rešeno je oko 1000 zahteva za izradu biometrijskih dokumenata. Kada sistem evidentira prijem dokumentacije za 14 dana unapred, on se automatski zaključa kako ne bi dolazilo do dupliranja termina. Čim se ukaže prvi slobodan termin, otvara se i opcija zakazivanja. Za razliku od internet zakazivanja koje je besplatno, cena SMS usluge biće od 70 do 80 dinara. U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila na Putoškom putu oko 11 sati, teško je povređen 63-godišnji biciklista VR iz Novog Sada. On je hitno prebačen u urgentni centar Kliničkog centra Vojvodine gde su mu konstatovane teške telesne povrede, povreda glave i desnog kuka, potvrdila je za našu televiziju portparol ove ustanove Jelena Jurišin. Do udesa je došlo kada je Dacia Logan naletela na biciklistu koji je vozio u krajnjoj levoj traci na Putoškom putu. Saobraćaj na ovoj deonici puta bio je otežan sat vremena dok je patrola saobraćajne policije obavljala uviđaj. Zahtevi za izdavanje pokaznih karata za đake i studente, osim na kioscima GSP-a u Šafarikovoj ulici, kod Putoške pijace i železničke stanice, na prodajnim mestima u Temerinu i Beočinu, od danas se primaju i na kioscima na Bistrici i u Stražilovskoj ulici od 5.30 do 19 sati i 30 minuta. Preko puta bazara, na platovu Spensa, na uglu ulice Maksima Gorkog i bulevara Oslobođenja, kod zgrade Lutrije i na limanu, mogu da se predaju od 10 do 17 časova. Cena izrade pokazne karte je 560 dinara, a potrebno je dostaviti zahtev za izdavanje pretplatne karte, overenu u školi ili na fakultetu, fotografiju, ličnu kartu ili zdravstvenu knjižicu i indeks. Predaja prijava za smeštaj u studentske domove počinje u četvrtak 1. septembra i traje do 31. oktobra. Do 15. septembra prijave na konkurs treba da predaju studenti prve godine studije, odnosno grucoši, a ostali od 16. septembra. Obrasci za prijavu mogu da se nabave na blagajni službe smeštaja ili blagajni ishrane u prizemlju studentskog doma Slobodan Bajić. Za studente prve godine studija neophodna dokumenta su prijava za konkurs, overene kopije svedočanstava za sve razrede srednje škole i uverenje o prihodima po članu porodice u prvoj polovini ove godine. Broj raspoloživih mesta u domovima Studentskog centra Novi Sad je 2986. Šesti međunarodni novosadski književni festival biće zvanično otvoren večeras u 21 sat na Trgu Mladenaca. Do 2. septembra okupit će više od 70 pisaca, među kojima je 25 iz inostranstva. Program će početi u 18 časova u Muzeju Vojvodine promocijom izabranih pesama Vaska Pope objavljenih na poljskom jeziku. Međunarodnu nagradu za književnost Novi Sad ove godine ponela je nemačka pesnikinja i prozna spisateljica Katrin Schmidt, a Brankovu nagradu Željko Janković. Najveća pesnička manifestacija u zemlji i okruženju, 40. Brankovo kolo, bit će održana od 9. do 19. septembra u Sremskim Karlovcima na Stražilovu i u Novom Sadu. Besedom o Branku Radičeviću Brankovo kolo otvorit će ugledni pesnik i akademik Milosav Tešić. Centralni tok jubilarne manifestacije biće posvećen srpskoj poeziji 20. veka. Prema poslednjim merenjima u Novom Sadu je 29 stepeni. Sutra se očekuje na oblačenje, ali ne i pad temperature.